Ove godine započinjemo drugu fazu konzervatorsko-restauratorskih radova na Užičkoj tvrđavi. Dakle, prošle godine ovaj projekat finansirali Ministarstvo kulture i informisanja. Ove godine razumevanje za ovaj projekat imala je lokalna samouprava, što je nama jako drago. Imamo jako ozbiljnu saradnju sa lokalnom samoupravom Užice. Oni su izdvojili 5 miliona dinara za nastavak ovih radova i ove godine fokusirat ćemo se na konsolidaciju zidova srednjeg grada i na arheološka istraživanja ulazne kapije u srednji grad, kako bismo došli do rezultata istraživanja, jer taj deo ove tvrđave nije arheološki istraživan. Na taj način doćemo do podataka kako je izgledala kula, da bismo mogli da izvršimo obnovu te kule i delimičnu rekonstrukciju. Naravno, ovaj projekat je na listi prioriteta našeg zavoda i očekujemo da ćemo u što bližem periodu uspjeti da u potpunosti realizujemo neke preventivne i hitne intervencije na ovoj tvrđavi fortifikaciji koja to zaslužuje i da ćemo u što kraćem periodu sići do vodene kule i u potpunosti izvršiti konzervatorske i restauratorske radove. Nakon toga prestoji nam da razmišljamo o nekom kreativnom povezivanju turizma i kulture kako bismo što više privukli turiste da posećuju ovaj spomenik kulture koji je kategorizovan kao spomenik kulture od velikog značaja za Republiku Srbiju.